السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحان الله بريبادا صلى الله سبحانه وتعالى neka je salavat i salam na njegova poslanika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu i sve ashabi. Kao što smo sinoć rekli, večeras uz Allahu subhanahu wa ta'ala dozvolu govorimo o jednoj uveliko proširenoj pojavi među svim muslimanima raznih uzrasta, među muškarcima i ženama, mladima i starima. Jedni ovu bolest i itekako primjećuju i traže lijeka za nju. Drugi je uopće ne primjećuju, dočim treći primjećuju i priznaju da su oboljeli od te bolesti, međutim sebi traže opravdanja za nju. Dakle, govorimo večeras nekoliko riječi o posustajanju u ljubomornom pridržavanju za Allahovu vjeru i radu za Allahovu vjeru. Govorimo dakle o posustajanju, o pridržavanju za Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru i radu za Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru i pravdanjima onih kojima se to dešava. Pravdanjima dakle onih kojima se to dešava. Posustaju, ostavljaju određene segmente vjere, ostavljaju i itekako rad za Allahu vjeru i kažu da su tako trebali od početka postupati, bilo bi bolje. Da su kao što su danas, pa su takvi bili od početka, bilo bi bolje za njih. Pa se pravdaju mnogo čime. Dakle, nećemo govoriti o onima koji privremeno zastaju da bi prikupili kod sebe više snage i da bi krenuli bolje prema Allahu subhanahu wa ta'ala, njegovom zadovoljstvu, ne. Dakle, govorimo o onima koji zastaju i vraćaju se nazad. Vraćaju se nazad. Ne vraćaju se, dakle, ka onom pridržavanju za Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru u kojem su, već se dakle vraćaju od toga nazad i ne popravljaju više svoje stanje. Kao što kaže Ibn Kajim rahimahullahu ta'ala o onima koji zastanu da bi prikupili snage, da bi prikupili znanje i dalje krenuli, jeli spremnije i bolje kao Allahu subhanahu wa ta'ala, on kaže taj njihov zastoj u stvari se i ne smatra zastojem. Dok se pripremaju, obučavaju, to je dakle također, to je također putovanje. Dakle, govorimo o njima koji zastaju, posustaju Allahovoj vjeri i, dakle, ne popravljaju se više u tome. Pa oni, dakle, koji izostaju i odstupaju od mnogih dobrih dijela, mnogih segmenata vjere, nekadašnjeg čvrstog pridržavanja za Allahovu vjeru i također rada za Allahovu vjeru, pravdaju se mnogo čine. Pa najčešća pravdanja su sljedeća. Onaj ko bude proučavao život takvih, proučavao da bi uzeo pouku na primjeru drugih, a ne na sebi. Zasigurno onaj koji bude proučavao takve slučajeve može uočiti mnogo, mnogo više tih jeli pravdanja kojima se oni jeli pravdaju od onoga što ćemo večeras spomenuti. Pa dakle, jedno od tih pravdanja jeste zalazak u godine. Često možemo čuti od takvih, stari se, ja sam svoje odradio, sada je vrijeme za druge, ima neko drugi, neka radi. Ne mora se valam ni pridržavati onoliko koliko se pridržavalo u godinama mladosti i slično. Možemo čuti, dakle, slične riječi. Ovakvi zaboravljaju da praktikovanje Allahove subhanahu wa ta'ala vjere nije određeno godinama. Rad za Allahove subhanahu wa ta'ala vjeru nije određen godinama. Imaš toliko i toliko godina, završio si, ideš u penziju, što se tiče rada za Allahove vjeru, ne. Čovjek praktikuje Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru i radi za nju. Jer praktikovati vjeru i raditi za Allahovu vjeru, to je usko vezano, neodvojivo jedno od drugoga. Je li tako? Dobro nam je poznata sura Al-Asr, u kojoj Allah subhanahu wa ta'ala spominje četiri razloga koja ukoliko se budu našla pri nama, sutra ćemo se spasti sigurno i propasti. Ne bude li jednog od toga četveroga vojace za naš završetak sutra. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasav bil haq wa tawasav bis sabr.
Tako mi je vremena, uistinu svi ljudi su na gubitku, svi su ljudi osuđeni na propast, sutra na sudnjem danu, izuzev onih koji budu vjerovali i činili dobra djela, tim dobrim djelima dokazivali svoj iman i preporučivali istinu, pozivali druge istini i preporučivali jedni drugima strpljenjem. Dakle, imati iman, praktikovati vjeru i raditi za Allahu vjeru je usko vezano, neodvojivo. I mi to vidimo, svjedoci smo da onaj koji ostavio rad za Allahu vjeru shodno svojim mogućnostima, u mogućnostima je koliko toliko da radi, međutim ne, ne radi. Vidimo ga dakle i da posustaje u vjeri. Jedno je usko vezano sa drugim. Pa dakle, praktikovati vjeru i raditi za Allahu vjeru nije određeno godinama. Kada dostigneš određenu granicu u svome životu da prestaješ, ne moraš se pridržavati toliko vjere, ne moraš raditi za Allahu vjeru, ne. Allah subhanahu wa ta'ala onome koji se najbolje pridržavao Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri, koji je najviše ustrajavao u njoj i najviše radio za Allahu vjeru. Muhammed alihi salatu sam, što mu je rekao? Rekao je, wa'bud rabbeke hatta je'tijekel yaqin. I obožavaj svoga gospodara sve dok ti ne dođe jakin, sve dok ti ne dođe smrt, sve dok ti ne dođe ubjeđenje, kako ubjeđenje, sve dok ne budeš ubjeđen da vidiš meleka smrti. Do tada moraš obožavati svoga gospodara. Sve dok ne budeš ubjeđen da je melek smrti pred tobom, sve jedan od nas pred svoju smrt, kada bude proživljavao zadnje trenutke svoga života, vidjet će meleka smrti. I do tog trenutka čovjek ne smije ostaviti praktikovanje vjere i rad za Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Pa, osvrćući se na ovaj kur'anski ajet, Hasan al-Basri, rahimahullahu ta'ala, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kada je riječ o činjenju dobrih dijela, nije odredio čovjeku drugog kraja osim njegove smrti. Nije odredio čovjeku kada da prestani, osim dakle kod svoje smrti. Kada čovjek preseli, tada dakle i prestaju njegova djela. Bilježi se u dva sahiha od Ajše radijallahu ta'ala anha, odmah na početku Buharije, što se tiče Buharinog sahiha. Nama dobro poznan slučaj. Kada su počeli početci objave Allahom poslaniku alihi salacom, dakle kada je počela objava, jeli snovi i slično, prepao se Allahom poslanika alihi salatu sam, pa ga Hatidža radijallahu anha uzela za ruku i odvela Vareki ibn Neufelu, koji je bio, zašao u pozne godine, ostario, bio starac. Pa kada ga je saslušao, kada je saslušao Allahov poslanika alihi salacom, kaže, to je namus, onaj koji je dolazio, Melek Džibril, onaj koji je dolazio i prethodnim poslanicima. Uistinu, ako zaživim, ako doživim da postaneš poslanik, zasigurno ću te pomoći. I je rekao, ja sam svoje odradio, vidiš, savrono, šta, poštapam se i slično, ne. Ako doživim da postaneš poslanik, zasigurno ću te ja pomoći. Makar, dakle, i bio starac. Također se bilježi da je Ebu Talha al-Ansari radijallahu ta'ala učio Allahu u knjigu, pa je došao do ajta u suri Taube, infiru hifafen au thiqala, izlazite u boj, makar bili mladi ili stari, makar bili mladi ili stari, pa kaže sinovima, opremite me, ja treba da idem u boj. Pa kaže, Allah ti se smilovao, kažu mu sinovi, borio se sa Allahovim poslanikom alihi salucam, sa Ebu Bekrom, sa Omerom, sada mi idemo, ostaje, kaže, ne, Allah to traži od mene. Pa je izašao u tu narodnu bitku koja je bila bitka na moru i preselio je. Pa su tragali gdje da ga ukopaju. Nisu mogli da pronađu ostrvo, komad zemlje gdje će ga ukopati do 7 dana. Kroz 7 dana su našli mjesto gdje će ga ukopati, a njegovo tijelo se uopće nije ni malo promijenilo. Vidjeli su imama Ahmeda kako ide iz jedne halke u drugu. Bilo da je druge podučavao hadisu ili on od drugih učio hadis. Stalno iz jedne halke u drugu halku i putuje iz grada u grad, iz mjesta u mjesto, pa kažu dokle više. Dokle više imamo. Imam Ahmed ibn Hanbel, koji je znao koliko, 1 milijun hadisa, kada je zatraženo od njega da napiše musned. Nikad se ne spomeni, ne kaže musned, a da se ne kaže musned imama Ahmeda. Tako, uvijek se kaže musned imama Ahmeda. Poznat je po tome. Napisao je iz svoje glave 40.000 hadisa. 1 milijun hadisa je znao na pamet. Poslala ga majka da skuplja hadise, a bio je jetim. Poslala ga kao jetima, a vratio se kao milionir. 1 milijun hadisa je zapamtio. Poslala ga majka, nije imao babu, dakle imao je samo majku i majka mu je dala onu, kako se zove, torbicu pletenu i nekoliko, jeli, hljepčića, 10 hljepčića, nije bilo kartice, jeli, master, viza i ostalo, već dakle to je bila njegova poputnina. Pa je odlazio
Allah mu se smilovao i sjedio, bilo ga stid, nije imao na čemu da piše. Pa je sjedio pod prozorom i uzimao bi kost, veliku kost, i na njoj pisao. I dok bi došao do kraja, zapamtio bi. Šejh dok je sjedio pored prozora sa ostalim učenicima, on je s polja slušao. Pa dok bi došao do kraja kosti, zapamtio bi hadis, pa bi brisao. I ponovno tako. Pa je rekao, nema odmora sve dok ne uđeš jednom nogom u džennet. Kada su mu rekli, dokad više? Kaže, ne, sve dok ne uđemo jednom nogom u džennet, nema odmora. Jedan od pobožnjaka je upitan kako da čovjek postane jedan od Allahovih odabranih robova, ustrajnih Allahovih robova, pa je rekao tako što će se ostaviti rahatluka i svu svoju snagu usmjeriti na pokornost Allahu. I nama je dobro poznato da većina, ako ne i svi vjerovjesnici, većina njih, ne baš svi, dolazili su upravo kao vjerovjesnici u godinama u kojima se mi vraćamo nazad, u 40. godinama. Mi kažemo dovoljno, mi smo svoje odradili, sad da malo odmaramo, oni su upravo dolazili u tim godinama 40. Nakon toga su jeli sve do svoje smrti, praktikovali i radili za Allahu vjeru. Zatim, pravdanje koje možemo čuti, potraga za opskrbom. Pojedini, dakle, od muslimana pravdaju se da za vrijeme svoga ljubomornog pridržavanja za Allahu vjeru i revnog rada za Allahu vjeru nisu sebi ništa ostvarili od dunjaluka. Nisu nikakvu svjetlu budućnost ostavili svojoj djeci. Pa dakle, ovo što je preostalo vremena od njihova života hoće da se posvete radu, jeli, za dunjaluk, da nešto obezbijede svojoj djeci. Zaboravljamo da je svima nama opskrba obezbijeđena. Opskrba je zagarantovana svima nama. I ako kreneš u potragu za dunjalkom, u potragu za opskrbom, to ne znači da trebaš ostaviti u potpunosti rad za Allahu vjeru. Naprotiv, ti bivaš i opskrbljivan zbog svoje vjere, zbog svoga rada za Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. I ashabi prije nas nisu sjedili u mesdžidima i samo čekali kad će doći Bilal da prouči ezan i da klanjaju. Ne, i oni su bili na pijaci, oni su bili po njivama i slično. Zašto? Jest propis da se ikamet uči malo kasnije, da se odgodi, da mogu da dođu i slično. Ali njih, dakle, niti trgovina, niti bilo kakav drugi posao nije odvraćao, kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala, Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salah wa ita'i zakat. To su bili ljudi, to su bile ljudine koje trgovina, kupoprodaja nije odvraćala od zikra, Allahova spomena, od obavljanja namaza i izdvajanja zekata. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je rekao, doista mi je ruhul kudus, dakle melek Džibril, dostavio, udahnuo u mene da nijedan čovjek neće umrijeti sve dok u potpunosti ne pojede svoju nafaku. Sve dok u potpunosti ne potroši svoju nafaku. Pa kaže, zato se bojte Allaha i na lijep način tragajte za svojom opskrbom, za svojom nafakom. Neka vas ponekada spori dolazak nafake. Ponekada Allah subhanahu wa ta'ala stavi čovjeka na iskušenje, na imaštinu. Pa kaže Allahu poslanik alihi sallam, neka vas spori dolazak opskrbe, ne podstakne da je tražite griješenjem, da je tražite grijehom. Bitno je da dođete, kako, to nije bitno. Bitno je da dođeš do dunjaluka, ali kako, to nije bitno. Ne smije tako vjernik da razmišlja. Kaže, doista ono što je kod Allaha subhanahu wa ta'ala ne postiže se osim sa pokornosti. Sa pokornosti. Malik, rahimehullahu ta'ala, ima Malik, rekao je, onoliko koliko žališ za dunjalukom i koliko se vežeš za dunjaluk, toliko tvoje brige za ahiretom izlazi iz tvoga srca. I onoliko koliko žališ i žudiš za ahiretom, toliko tvoje brige za dunjalukom izlazi iz tvoga srca. Koliko žališ za dunjalukom, toliko brige za ahiretom odlazi od tebe, i koliko žališ za ahiretom, toliko brige za dunjalukom odlazi od tebe. Pojedini kažu da im je prošao voz, da su okasnuli, došle nove metode, mnogo šta novo, ne snalaze se niti nalaze u ovom vremenu. Onaj vjernik koji razmišlja o suri Al-Asr nikada neće reći ove riječi. Onaj koji zna da rad za Allahovu vjeru jedan je od uslova njegovog spasa sutra na ahiretu, zasigurno bi razmišljao svakog trena kad god je u mogućnosti da učini neko dobro djelo, da pomogne nekome, da proširi Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, dostavi kome god može. Onaj, dakle,
koji je svjestan sure Al-Asr neće nikada reći prošlo je moje vrijeme, neka radi neko drugi. Kaže Malik ibn Dinar rahimahullahu ta'ala, doista grudi vjernika kipte vriju od dobrih djela. Vjernik koji je svjestan i koji razmišlja o ahiretu, razmišlja da sutra možda mu jedno dobro djelo zafali. Možda bude na vagi podjednako dobrih ili loših djela. I loših djela, ili možda bude više loših djela. Onaj koji razmišlja o tome, razmišlja će kako na dunjalku da iskoristi svaki trenutak u činjenju dobra. Pa kaže, doista grudi vjernika kipte vriju od dobrih djela. A isto tako, grudi razvratnika, licemjera kipte vriju od loših djela. Pa dobro gledajte što je u vašim prsima. Dobro vodite računa što je u vašim prsima, jer Allah subhanahu wa ta'ala poznaje ono što se nalazi u nama samima. Zatim kažu prepuštanje terena drugima. Neki se pravdaju time. Pa puštaju, neka rade mlađi, neka rade drugi. Kao da je subhanallah, jeli, teren, mjesto, polje rada za Allahov vjeru tako usko. Kao da je tolika gužba u radu za Allahov vjeru, pa treba neko da se izmakne da bi drugi radio. Kao da je, dakle, on postao grana koju treba skloniti da bi drugi došao, subhanallah. Ja. Zasigurno da je u pitanju dunjaluk, ne bi se izmaknuo. Je li tako? Ne bi se izmaknuo drugom. Da je u pitanju dunjaluk, da napravi mjesta drugome, da prepusti dunjaluk drugome, sigurno ne bi tako postupio. Međutim, kada je u pitanju vjera i rad za Allaha vjeru, ima neko drugi, neka radi neko drugi. A složit ćemo se da što god se više nas natječe za nešto određeno iz dunjaluka, taj dunjaluk postaje sve manji i manji. Je li tako? Ako se natječemo za nešto od dunjaluka, pa ukoliko svi dođemo do tog dijela, svakom će pripasti manji dio. Što god je nas više, sve, dakle, bit će tih manjih dijelova. Dočim, dakle, ahiret nikad nije tijesan, nikad neće postati tijesan. Primit će, dakle, svakog onog koji radi za Allaha subhanahu wa ta'ala i za njegovog vjeru. I Allah subhanahu wa ta'ala zbog toga nas i postiče u mnogim kur'anskim ajetima o fi dhalike feljete nafesil mutenafisu, neka se zato natječu oni koji hoće da se natječu o sariju ila magfirati me rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uddat lil muttaqin, i požurite ka oprostu svoga gospodara i ka džennetu koji je prostran, koliko su prostran nebesa i zemlje i slični kur'anski ajeti. I vidjet ćemo najbolje ljude nakon vjerovjesnika i poslanika. Iz generacije, iz ummeta Muhammeda alejhi selam, najbolji ljudi su Ebu Bekr, Omer, Osman, pa nadalje. Naći ćemo u njihovim biografijama koliko su se natjecali oni. A bili su najbolji ljudi. I ummet je složan da su, dakle, najbolji čovjek u ummetu Muhammeda alejhi selam, Ebu Bekr, pa Omer, pa Osman, pa Alija, pa dalje. A naći ćemo, dakle, brojne događaje gdje se spominje kako je Omer radijallahu ta'ala pokušavao na svaki mogući način da pretekne Ebu Bekra. Je li tako? Pa Allahov poslanik alejhi selam postiče na udjeljivanje, dolazi Omer sa pola svoga imetka, kaže, ako ga danas ne pretekne nikad. I za njega dolazi Ebu Bekr. Ebu Bekre, šta si donio? Kaže, sve. Donio sam cijeli svoj imetak. Šta si ostavio kod kuće? Kaže, Allaha i njegovog poslanika. Pa vam je dobro poznat slučaj da je praksa Ebu Bekra radijallahu ta'ala bila da poslije sabah namaza, nakon što bi klanjao za Allahim poslanikom alejhi selam sabah namaz, odlazio je iz mešćida, odlazio je do nekim ulicama do jedne kućice. Pa je Omera interesovalo. Gdje to on ide? Poslije sabaha, tako rano, mračak, do koga ide, do čije kućice? Pa je jedan put otišao za njim da vidi. Nakon što je izašao Ebu Bekr iz te kućice, obavio što je bilo potrebno, ušao je Omer. Kako spominje Ibn Kajim u svome dijelu Ravdatul Muhibbin, baš će zaljubljeni, jel? Međutim, ne zaljubljenih ovih na dunjalu, već onih koji su zaljubljeni, jel, u Allaha subhanahu wa ta'ala, njegovog poslanika, pa žude sa dobrim dijelom. Pa ušao je tamo i zatekao ženu sa mnogo djece, slijepu. Pa kaže, ko si ti? Ko je ovaj čovjek što dolazi? Kaže, ne znam, ne vidim. Ali kaže, pospremi nam kuću i pripremi nam hranu za cijeli dan. Ebu Bekr. Kad je Ebu Bekr postao halifa, kaže Omer, sad ću ga. Ako sada, kad ne preteknem nikad, ne imam više vremena za starice i za udovice. Ako ga sad ne preteknem, neću nikada.
Pa je odmah prvo jutro Ebu Bekrovog sabah namaza Omer izletio. Do kuće kad tamo zatekao sve, zategnuto i hrana stoji. Kaže, ko je sad dolazio? Kaže, isti onaj, samo prije sabaha. Ali to su bili najbolji ljudi. Ljudi kojima je zagarantovan dženet još na dunjalu, ali nisu prestali se takmičiti. Nisu prestali se natjecati. Nisu prepuštali, kada je riječ o ibadetu, vjeri, radu za Allahovu vjeru, nisu prepuštali teren nikome drugom. Već dakle, gledali su da budu prvi i uvijek prvi. Zatim, pravdanje kako ne postoji strategija, kako ne postoji nikakav plan u radu za Allahovu vjeru. I često se učeni optužuju za sve to. I čeka se dakle od njih da oni dođu sa nekakvim planovima, ciljevima, strategijama. Nikada takvi nisu razmišljali da sami oni sebi postave plan, da sami oni sebi postave cilj u komšiluku, u zgradi gdje već žive, da oni nešto rade za Allahovu vjeru. Već dakle, oni su učili i zbog toga moraju da nam budu 24 sahata na raspolaganju. Zbog toga su se i školovali. Jer, a da je u pitanju gradnja kuće na dunjaluku, ne bi čekao učenog da mu učen ide projekte i planove ili pripremat. Već bi dakle za kratko vrijeme zasigurno sebi obezbijedio projekat. Zatim okupiranost drugima. Zasigurno je pojava koja mnoge slabi u pridržavanju za Allahovu vjeru, u praktikovanju mnogih segmenata vjere i za postavljanju rada za Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Pa možete čuti takve kako nalaze mahane svima. Ovaj ne zna ovo, ovaj ne zna držati predavanje, ovaj ne zna sastaviti dvije rečenice, ovaj ne zna voditi posao, zbog njega propade džemat, zbog njega propade projekat i slično. Istina je da takvi ne znaju živjeti životom vjernika. Ne smije se desiti vjerniku da traži mahane drugom. Naši prethodnici nam govore da oni koji traže mahane drugima su licemjeri, dvoličnjaci. Kako kaže Abdullah ibn Mubarak, vjernik je onaj koji traži opravdanje svome bratu. Što god da se desi, nemoguće je da brat musliman vjernik to uradi, pa mu traži opravdanja. To čim licemjer je onaj koji traži mahane, manjkavosti. Pa su naši prethodnici preporučili da se traži 70 opravdanja. Pa kažu čak ako ispuca svih ti 70 i ne pronađe, kaže sigurno ima, ali ja ne mogu da pronađem to opravdanje za njega, ne znam. Ali sigurno ima, jer nedolikuje njemu da to učini, nemoguće da je to učinio. Ja, doćim dakle licemjer traži mahane manjkavosti. Čini mi se da sam spominjao riječi imama Malika, ali te riječi zavređuju da se uvijek na svakom skupu spomenu. Kaže imam Malik, rahimahullahu ta'ala, zapamtio sam ljude u Medini koji nisu bili poznati po svojim mahanama. Nije se upiralo prstom u njih, takvi su i takvi su. Nisu bili poznati po svojim mahanama, manjkavostima, nije se znalo za njih da imaju pri sebi mahana. Međutim, pozabavili su se mahanama drugih. Pričali o tuđim mahanama. S jezika na jezik, pa su oni postali onda poznati po mahanama. I zapamtio sam ljude u Medini koji su bili poznati po svojim mahanama. Upiralo se prstom u njih. Takvi su i takvi. Govorilo se. Ali su se pozabavili svojim mahanama. Nisu pričali o tuđim mahanama. Nisu govorili o drugima, pa su prestali biti poznati po svojim mahanama. Zapamtio sam ljude koji su bili poznati po svojim mahanama, pa su se pozabavili svojim mahanama, a ne tuđim. Pa su prestali su biti poznati. Doćim oni koji nisu bili poznati po mahanama, pozabavili se mahanama drugih, pa su oni postali poznati po tim mahanama. Hasan al-Basri, rahimahullahu ta'ala, jedne prilike kada je prolazio kroz mesdžid, vidio je ljude kako pričaju o drugima, traže mahane drugima, pa kaže, izgleda da je ovima ibadet postao težak. Pa vide da je lakše govoriti o drugima. A umjesto da klanjaju, da uče Kur'an, da zikre, oni takve pričaju o drugima. Ja. El-Valid ibn Mezib, rahimahullahu ta'ala, rekao je, doista vjernik malo govori, a mnogo radi, doćim licemjer mnogo govori, a malo radi. Zatim, ugledanje na druge. Mnogi koji se ostavljaju određeni segmenata vjere, a ponaročito rada za Allahu vjeru, ugledaju se na druge, možda one koji su i bili bolji u vjeri od njih. Pa oni, zbog ovog ili onog razloga, posustali pa kažu, kad može on, šta meni smeta, šta meni fali. Zaboravlja sve jedan od nas da će sam biti spušten u kabur, da će sam odgovarati na svoja pitanja u kaburu, da će sam biti izveden iz kabura i doveden pred svoga gospodara, Azza wa Jalla.
i pred njim odgovarati. Neće biti čak ni tumača, ni prevodioca. Svako od nas ponaosob susrešće se sa našim gospodarom Allahom subhanahu wa ta'ala. Zato nemoj se ugledati ni na koga. Ako želiš da se ugledaš na nekoga, onda se ugledaj na oni koji su umrli, koji su bili dobri Allahovi robovi, umrli su. Za njih je sigurno da se neće promijeniti. Doći movi na dunjaluku, jeli, mijenjaju se. A pa ako želiš da se ugledaš, ugledaj se dakle na bolje. Ako već želiš da se ugledaš na nekoga na dunjaluku, dakle, onda gledaj dakle, da se družiš sa vjernicima čije društvo ti povećava iman. Prenosi se od Ibrahima al-Harbija da je rekao, družio sam se sa imamom Ahmedom 20 godina. Bio sam s njim neprestano. Stalno sam bio uz njega. I danju, i noću, i ljeti, i zimi, nikada ga nisam sreo u novom danu, a da nije imao više ibadeta nego u prethodnom danu. Nikada ga nisam sreo novog dana i boravio s njim, a da nisam primijetio da čini više ibadeta nego li je činio u prethodnom danu. Zatim, velika osjetljivost na prigovor, na ukor. Jel ga posavjetuješ ili ga ukoriš, jeli on se ostavlja svega. Ostavlja se i pojedini segmenta vjere, vi ste takvi, ne trebam ja vaše društvo i slično, ne trebam ja više raditi. Kad ste takvi, ne znate nikoga pohvaliti, ne znate ovo, ne znate ono. Ja ne ulazim, dakle, taj što kori, kako ga kori. Je li odabrao način kako treba ili slično, ali ni njegovo opravdanje, ama baš nikako nije u redu. Gdje je takav koji i u praktikovanju vjeri i u radu za Allahovu vjeru treba se uvijek ugledati na naše prethodnike? Gdje je takav spram riječi Omera radijallahu ta'ala, koji, evo, malo prije čuli smo nešto iz njegovog života kakav je bio, koji kaže, Allah se smilovao onome koji nam ukaže na naše mahane. Dakle, se Allah smiluje onome koji nam ukaže na naše mahane, koji nam ukaže na naše manjkavosti, koji nas popravi. Pa također, Omer ibn Abdulaziz rekao je svome slugi, Muzahimu, prelijepe riječi. Čovjek stvarno zastane mu razum kad čita ovakve primjere. Kaže, vladari na dunjavku određuju, postavljaju svoje špijune među narodom da slušaju šta se priča o njima, pa da znaju kako se prema njima obhoditi. Na dunjavku vladari postavljaju svoje špijune među narodom da prate šta se priča o njima. Kaže, a ja tebe postavljam za svoga špijuna, da špioniraš mene, šta govorim, šta radim. Pa ukoliko primijetiš da sam nešto rekao nedolično, da sam postupio nedolično, posavjetuj me. Zato je za 2 godine Allahovom dozvolom napravio preokret u islamskoj državi. Nije se imala kome dati sadaka, nije se imao kome dati zekat. Bilal ibn Sa'd, rahimahullahu ta'ala, rekao je svome prijatelju, do mene je došla vijest da je vjernik ogledalo svome bratu, pa vidiš li nešto pri meni? Vidiš li nešto pri meni od mahana? Maimun ibn Mihran, rahimahullahu ta'ala, rekao teške riječi. Kaže, recite mi u lice ono što prezirem. Recite mi u lice ono što prezirem. Doista čovjek neće biti iskreni savjetnik, neće iskreno posavjetovati svoga brata sve dok mu ne kaže u lice ono što on prezire. Nećeš mi biti brat, iskreni brat, sve dok mi ne kažeš u lice ono što je pri meni. Ti to znaš. Nećeš mi biti iskreni brat ako kad god me sretneš tapšaš me po ramenu, dobar si ti. Samo tako nastavi. Spreman sam ja s tobom stat pred Allaha i slično, kako su znali govoriti, ali tako. A nikakvi. Dakle, bolji ti je brat, kako je rekao Bilal ibn Sa'd, rahimahullah, onaj koji kad god te sretne, ukaže ti na tvoje propuste, tvoje mahane, svakako na lijep način. Od onoga koji kad god te sretne, dadne ti šaku dinara i dirhima. Onaj koji te popravlja po pitanju ahireta, taj ti je zasigurno bolji brat. Zatim, pojedini posustaju u radu za Allahovu vjeru i praktikovanju za Allahovu vjeru zato što nisu pohvaljeni, zato što njihov rad nije primijećen, jeli nije spomenut i slično. Kažu, niko ovdje ne vidi šta se radi, niko ovdje ne vrednuje radnike, niko ovdje ne primjećuje, jeli i slično. Kao da takvi ne rade za Allaha, već rade za ljude. Kao da takvi od ljudi očekuju nagradu, a ne od Allaha subhanahu wa ta'ala. Gdje su ovakvi spram riječi iskrenih Allahovi subhanahu wa ta'ala robova? Kako spominje Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj knjizi, da su govorili innama nut'imukum li vajhi Allah, la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Doista mi vas hranimo samo radi Allahovog zadovoljstva. Od vas ne tražimo nikakvu nagradu, niti bilo kakvu
niti bilo kakvu hvalu. I također često sam ovdje spominjao riječi Omera ibn Abdelaziza rahimahullahu ta'ala, prethodnog, jeli, da kada su vidjeli muslimani koliki je dao doprinos islamu i njima, muslimanima, rekli su: ako dođeš u Medinu, pa preseliš u Medini, Allah dadne ti smrt u Medini, mi ćemo te ukopati pored Allahovog poslanika alejhi salam, Ebu Bekra i Omera, da ležiš pored najboljih ljudi. Pa je rekao u jednom rivajtu: da sretnem Allaha subhanahu wa ta'ala sa svakim grijehom mimo širka, draži mi je nego da sebe smatram dostojnim toga, da ležim pored njih, da se umislim. Ili je rekao u drugom rivajtu, kako se spominje: draže mi je da me Allah subhanahu wa ta'ala kazni svakom kaznom mimo džahennemske vatre, nego da se samo u mome srcu pojavi želja za tim. Pojavi želja da sam ja dostojan toga, da ležim pored Allahovog poslanika alejhi salam i najboljih ljudi. Zatim, zasigurno ono što utiče na posustajanje, odustajanje u praktikovanju određenih segmenata iz Allahove vjere i rada, naročito za Allahovu vjeru, jeste učestalo mijenjanje planova. Vazda. Svaki dan novi plan, svaki dan novi plan, svaki dan vidi neko djelo bolje, a da prethodno djelo nije priveo kraju. Svaki dan nešto novo vidi bolje, ovo je potrebnije, ovo je bolje. Kada ispuca sve te programe, sve te projekte, sve te planove, sva djela, nijedno nije priveo kraju, nije se ni od čega okoristio, ništa nije priveo kraju od tih ili svojih poslova, onda dakle izgubi nadu, snađe ga malaksalo, sklonulost i ostavi dakle sve. Ostavi sve. A da se prihvati od djela kojeg je mogao da iznese do kraja, da ga privede, jeli, kraju kako treba, zasigurno je za njega to bilo bolje. Zbog toga, jeli, Allahov poslanik alejhi salam je rekao: držite se onih djela, prihvatite se za ona djela koja možete činiti, pa makar dakle ona bila i mala. Allah subhanahu wa ta'ala neće okrenuti od vas sve dok se vi ne okrenete od djela. Ibn Kajim rahimahullahu ta'ala ovdje spominje dakle tu bitnu činjenicu, pa kaže: potrebno je obratiti pažnju na sljedeće. Ponekada jedno djelo biva najbolje za određenu osobu. Nije najbolje to djelo za sve, već za pojedinca je ono najbolje djelo. Za njega je najbolje da čini to i to djelo, ali ne za sve. Pa kaže: onaj koji je imućan, koji ima mnogo imetka, njegovo udjeljivanje bolje od njegovog noćnog namaza, dakle noću i posta danju. Onaj koji je hrabar, koga se boje njegovi neprijatelji, njegova prisutnost u borbi, stojanje licem u lice s neprijateljem, bolje je od dobrovoljnog hadža, dobrovoljnog posta, sadake i slično. Onaj učenjak koji poznaje propise dozvoljenog i zabranjenog, halala i harama, puteve dobra i zla, njegovo miješanje s ljudima, s ciljem njihova podučavanja, da se miješa s ljudima kako bi ih podučio, bolje od njegovog izoliranja, od njegovog izdvajanja s ciljem da se posvijeti ibadetu i slično. I takvi su bili naši prethodnici. Kaže Bekr ibn Abdullah al-Muzeni rahimahullahu ta'ala: koga raduje da vidi najučeniju osobu, u našem vremenu neka gleda Hasana. Zatim kaže: koga raduje da gleda u najpobožniju osobu našeg vremena, neka gleda u Ibn Sirina. Dakle, nisu svi bili isti. Nisu svi bili isti. Jel, neko je bio u nečemu, neko je bio u nečemu. Također kaže: koga raduje da gleda u najbogobojazniju osobu našeg vremena, neka gleda u Sabita al-Bunanija. Koga raduje da gleda u osobu najboljeg pamćenja, koji je dostavljao hadise upravo onako kako je, jel, i čuo, neka gleda u Katadu i slično. Zasigurno mijenjanje džemata, mijenjanje udruženja, mijenjanje osoba pred kojima se stiče znanje utiče dakle i na pridržavanje za Allahovu vjeru tog, jel, dotičnog. Onaj koji bude mijenjao džemate, mijenjao udruženja, mijenjao one pred kojima, jeli, sjedi i sluša, uči Allahovu vjeru, sad malo kod ovog, sad malo kod ovog, da čujem šta ovaj kaže, zaviri ovdje na ovu strancu, zaviri malo ovdje na onu strancu, nikada ni jedno pitanje iz Allahove vjere neće naučiti kako treba. Zato su naši prethodnici i savjetovali da se sjedi duže vremena pred jednom osobom, da se pred njom uči, da se steknu osnove, zatim poslije da se kod drugih ide i proširuje i nadograđuje. Jeli? I svakako, jeli, treba se ostaviti diskusija, rasprava. Kako je rekao Omer ibn Abdelaziz, rahimahullahu ta'ala, onaj koji svoju vjeru izloži raspravama, taj će mnogo i mijenjati pravce u vjeru, nakon čega će se umoriti i na kraju u potpunosti ostaviti dobro. Dobra djela u potpunosti ostaviti, ili će biti sumnjičav, pa će sumnjati u svakoga onoga koji se nalazi, jeli, oko njega. Zato, dakle, nauči određeno pitanje s dokazima iz kitaba i sunneta, smiri se na tome,
I sljedeće pitanje uči, i sljedeće pitanje uči, a nemoj da čujem šta kaže ovaj, šta kaže ovaj i slično. Zatim strah od ljudi, pa umjesto da je svjestan Allahova nadzora, da strahuje od Allaha subhanahu wa ta'ala, da se nada Allahu, da očekuje od Allaha, taj strahuje od ljudi, očekuje od ljudi, nada se jeli ljudima, bitno je za njega šta će ljudi reći, šta će šef reći i slično, a dakle Allahovom nadzoru ne posvećuje mnogo pažnje. Kaže Ibn Kajim rahimahullahu ta'ala, prelijepe riječi. Onda kada rob shvati da je njegov život i životi svih stvorenja u Allahovoj vlasti, da je njegov život i životi svih ostalih Allahovih stvorenja u Allahovoj vlasti, da ih Allah upravlja kako on hoće, tada se neće bojati njih, niti će se nadati njima, neće očekivati od njih, neće ih smatrati nekakvim vladarima, upraviteljima, već će ih smatrati robovima kao što je on, podčinjenima kao što je on, onima koji trebaju obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala kao što i on treba obožavati. Onaj koji spozna ovo, njegova potreba bit će samo njegov gospodar. Neće dakle niti očekivati, niti strahovati od nekoga drugog. Slaba veza sa Allahom subhanahu wa ta'ala zasigurno. Slaba veza koji oslabi svoju vezu sa Allahom subhanahu wa ta'ala, taj popušta i u Allahovoj vjeri, taj popušta zasigurno i u radu za Allahom vjeru. I ovo su naši prethodnici dobro znali. Ovo su naši prethodnici dobro znali, pa su žurili Allahu subhanahu wa ta'ala, jeli sa činjenjem dobrih djela. Naravno, dakle, u noćnim satima, kada ih niko ne vidi, kada Allah subhanahu wa ta'ala posebno ta djela vrednuje. I složit ćemo se da nije lahko prići na ulici čovjeku i reći uputiti savjet, posavjetovati ga, ukazati mu na mahanu propust, ako nemaš unutarnjeg ibadeta, ako nemaš skrivenog ibadeta, ako nemaš noćnog namaza, ako nemaš učenja Kur'ana, jeli, i slično. Pa se prenose također primjer, nemamo kada i spominjemo, od naših prethodnika koliko su ustrajavali u ibadetima. Nepoznavanje prioriteta u ibadetima i neravnomjernost u svima njima. Jeli, kao što je rekao Allahov poslanik alejhi selam jednom od svojih ashaba, doista tvoja duša kod tebe ima svoje pravo, tvoja supruga ima kod tebe svoje pravo, tvoj gost kod tebe ima svoje pravo, pa daj svakome njegovo pravo. Mnogi od muslimana izgaraju, uzmu se jednog djela, izgaraju u njemu u potpunosti, zatim na kraju shvate da ne čini dobročinstvo svojim roditeljima, prema svojoj djeci nikakvi, banditi mu djeca. Jeli, žena ne vodi računa o odgoju svoje djece, pa onda kaže, vidite šta je uradila od mene vjera. Pa dakle onda, jeli, ostavlja se rada za Allahovu vjeru, pa pokušava, jeli, da bude dobročinitelj prema svojim roditeljima, djeci i sl. Da je od početka poredao i da je spoznao prava svih kod njega i poredao, dakle, ta prava i dao svakome njegovo pravo, ne bi se, dakle, desilo posustajanje i odustajanje Allahove vjeri. Zatim rad na projektu kojeg nije dorastao, nije zreo za njega, nema znanja, niti sposobnosti, niti iskustva, pa upusti se, dakle, u taj projekat i na kraju taj projekat ne rezultira dobrom i, dakle, kod njega se javi, jeli, malaksalost, ostavlja se, jeli, takvog djela i svih drugih djela. Stoga je Alija radijallahu ta'ala rekao, vrijednost čovjeka ogleda se u onome što najbolje poznaje. Čovjek je vrijedan, jeli, onoliko koliko najbolje poznaje određeno djelo. Pa neka se i zabavi jeli, tim djelom. Pa nalazimo, jeli, da je Halid radijallahu ta'ala bio Seifullah, Allahova isukana sablja, da je Muaz ibn Džebel bio najbolji poznavalac halala i harama, da je Ubej bio najbolji karija, da je Ibn Abbas bio najbolji komentator Allahove knjige, da je Ibn Mesud najbolje poznavao povode kuranskih ajeta i kuranskih sura, da je Ebu Dher bio najbolji daja, čak cijelo njegovo pleme Bifar primilo je islam njegovim sebebom, ali mu je rekao Allahov poslanik alejhi selam, nisti za vlasti. O Ebu Dher, nisti za vlasti. Ne može pojedinac, ne može osoba da bude sve. Već dakle, ima neko koji je u ovome najučeniji, ima neko koji je u ovome najsposobniji, jeli, i slično. Zato ne treba se prihvatiti onoga zašto nismo dorasli. Postavljanje nemogućih uvjeta u radu za Allahovu vjeru. Pojedinci kažu, dobro, radit ćemo, nije problem, ali po tim uslovima, kada vidiš, nemoguće, dakle, ostvariti te uvjete. Ako nema tih uvjeta, on neće ni raditi. Požurivanje rezultata uz istovremeno zaboravljanje da su rezultati kod Allaha subhanahu wa ta'ala, od nas se traži da radimo, a ne dakle da dođemo sa rezultatima. Rezultati dolaze kod i od Allaha subhanahu wa ta'ala. Nama je dakle da radimo ono što nam je naređeno, zašto ćemo biti pitani, a ne dakle ono, jeli, šta je rezultiralo tim našim djelima. Stoga Ibn Mas'ud radijallahu ta'ala rekao, kada Allah subhanahu wa ta'ala želi dobro nekom od svojih robova, on ga učvrsti, učini da traži ono što se njega tiče. Ono što ga se tiče, on traga za tim.
I nas se tiže da mi radimo za Allahu vjeru. Šta će iz takvog rada proizići, takve rezultati, hoće li se neko odazvati, neće odazvati svakako ako budemo radili kako treba, nemam kada spominjemo o tome, govorimo, jeli, da posegnemo kako treba i podučavamo jeli, ispravnim metodama ljude i dostavljamo Allahu vjeru na ispravan način, hoće li se neko odazvati ili ne, to nije u našim rukama i to, zato nećemo biti pitani. Ali dakle, jesmo li radili, a bili smo u mogućnosti ili nismo radili, zato ćemo zasigurno biti pitani. Izoliranost od drugih koji rade za Allahovu vjeru. Čovjek se izolira od drugih i onda šeitan se prihvati njega, strasti ga okupiraju, prohtjevi duša koja postiče na zlo. Kada ga svi okupiraju, izdana u dan sve je slabiji, slabiji, slabiji. Zbog toga je Allahov poslanik alejhi salam rekao, doista vuk jede usamljenu ovcu. Onaj koji se usami, koji se odvoji, jeli ne bude se družio sa također ljudima koji rade za Allahovu vjeru, očekivati je da posustane u vjeri i ostavi se rada za Allahovu vjeru. Stoga naši prethodnici nikada se nisu odvajali od svoje braće. Naprotiv, dobro društvo, dobru braću, nalazimo u njihovim govorima da su počesto poistovjećivali sa namazom. Koliko je vrijedno obavljati namaz u džematu, toliko je isto vrijedno imati dobro društvo. Koliko te namaz drži u Allahove vjeri, isto tako dobro društvo s kojim se družiš, može ti uz Allahu dozvolu pomoći da opstaneš u Allahove vjeri. Pa su rekli, Muhammed ibn Vasi, rahimahullahu ta'ala, rekao, ništa slađe na dunjaluku nema od namaza u džematu i susreta s braćom. Ništa draže na dunjaluku nema od namaza u džematu i susreta s braćom. Hasan al-Basri, rahimahullahu ta'ala, je rekao, u životu nije ostalo vrijedno osim još troje. Nema vrijednosti osim u ovome trome, pa je rekao, brat od čijeg ćeš se prisustva koristiti, pa ukoliko skreneš s pravog puta, on će te popraviti. Zadovoljstvo s nafakom, obskrbom, usred čega ne bivaš nikome na teretu, zadovoljan si onim čime te Allah obskrbio i namaz u džematu u kojem s tebe spada pogreška, a obavezuje ti se nagrada. Jer kada klanjamo u džematu za imamom, što god mi učinimo, dakle od onih grešaka o kojima je bilo ovdje riječi, imam snosi. Eto koliko je vrijedan džemat i koliko treba, dakle, i to je također, taj slučaj nas postiče da živimo džematski. Pa kada se dakle napravi greška u džematu, nije dakle toliko krupna kao što pojedinac ili napravi grešku. I kao što nam je poznato, i to bi trebalo nam biti poznato i toga se držati, da nema ništa privatno. Nema ništa privatno. Sve dakle mora da se radi i gleda džematski. I mnoga druga pravdanja, jer nemam kada spominjeno, ostalo još mnogo toga. Allah subhanahu wa ta'ala molim da budemo od onih koji će iskreno i ponizno i skrušeno obraćati se svome gospodaru da nas učvrsti u njegovoj vjeri. Doista ne možemo mi opstati u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri bez njegove podrške, bez njegove pomoći, pa ga molimo često jer je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam onaj koji je bio najustrajniji, on dovio i tražio od svoga gospodara da ga učvrsti u njegovoj vjeri kada je često u dovi učio Allahumme ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini. O ti koji okrećeš ljudska srca, učvrsti moje srce u tvojoj vjeri. Pa nastojimo da budemo takvi, da dovimo svome gospodaru da nas učvrsti u njegovoj vjeri i radu za njegovu vjeru. Ne zaboravimo da su to i tekako bitni uslovi, uvjeti našeg sutrašnjeg spasa na ahiretu. Allah molim da oprosti meni, vama, mojim, vašim roditeljima. Jednice vam sada muslima. Alhamdulillah.